Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo prvi zadatak. Potrebno je da odredimo sve oštrougle trouglove, čije su mere uglova izražene u stepenima prosti brojevi. Dakle, ovdje imamo zadatak koji sam po sebi može da bude dosta težak i dosta komplikovan za nalaženje, ali sad kad prođemo opet kroz tekst, vidjet ćemo da tu imamo puno nekih ograničenja. Ako iskoristimo ta ograničenja i ograničimo naš zadatak, vrlo lako ćemo doći do rešenja. Prvo, ovdje imamo neki trougao i on ima mere svojih unutrašnjih uglova takve da su one prosti brojevi, celi prosti brojevi i da je zbir 180 stepeni. Dakle, to će biti celi brojevi, ovdje nam kaže izraženo u stepenima. E sad, moramo da vidimo koji su to brojevi prosti. Ja ću navesti neke proste brojeve, nema potrebe, može zadatak i bez toga da se uradi, ali ja ću navesti čisto da bude više informativnije. Dakle, najmanji prost broj je 2, zatim imamo brojeve 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47, 53, 59, 61, 67, 71, 73, 79, 83, 89 i 97. To je da kažemo da su prvi prosti brojevi do broja 100. E sad, ajmo da kažemo da unutar trougla imamo uglove alfa, beta i gama i njihov zbir je, znamo da je zbir unutrašnjih uglova u trouglu 180 stepeni. Sad, glavni problem ovdje koji se javlja, jer brojevi moraju da budu prosti, svi ovi prosti brojevi, ne uključujući prvi prost broj 2, su neparni. Dakle, 3, 5, 7, 11 i ostali su neparni. I sad desit će se situacija u zadatku da mi tražimo zbir tri prosta broja, a da su sva tri recimo neparna. Šta bi se desilo, imate recimo ovako brojeve 3, 5 i 7, sabirate tri neparna broja. Kada sabirate tri neparna broja, očekivani rezultat je također neparan broj, u ovom slučaju 15. A mi moramo da saberemo tri broja da zbir bude 180 koji je paran broj. Što znači da mi ne smijemo ovdje da sabiramo tri neparna broja, nego ćemo sabirati dva neparna i uzet ćemo ovaj treći jedan jedini mučeni koji je paran broj, kako bi zbir bio paran broj. Znači kad imamo ovo alfa, beta i gama i kada ih sabiramo da bismo dobili zbir koji je paran broj, morat ćemo da uzmemo ovaj jedan jedini prost broj koji je paran da ubacimo recimo umjesto alfe. Znači da nam alfa bude 2, za betu i za gamu ćemo vidjeti koliki su i to treba bude 180 stepeni. Drugim rečima, beta i gama bi ovdje trebalo da budu 178 stepeni. Zašto? Pa 2 stepena plus 178 stepeni daje 180 stepeni. Ajmo sada da izaberemo ta dva ugla, beta i gama, među ovim ponuđenim uglovima tako da, koji su prosti brojevi, tako da zbir bude 180 stepeni. E sad, pre nego što počnemo da biramo, opet bacimo pogled na tekst zadatka. Mi imamo novo ograničenje u zadatku, da moraju svi ti uglovi u trouglu da budu manji od 90 stepeni. Zašto? Zato što je ovaj trougao oštrougli. Dakle, ovi uglovi koji nam budu beta i gama koje ćemo trebati da tražimo, oni ne smeju da budu veći ili jednaki od 90 stepeni. Znači, to ne sme da se desi. Znači, i beta i gama će morati da budu manji od 90 stepeni. Sa druge strane, ako mi biramo uglove koji su manji od 90 stepeni, pa mi jako teško možemo da dođemo do zbira od 178. Evo, uzmete ovdje dva neka ugla, recimo uzmete 47 i 53. Kad saberate recimo ta dva ugla, baš si ne dobija neki ugao koji je uopšte blizu broja 178. Znači moramo neke što veće uglove odavde da tražimo, dakle moraju da budu manje od 90, ove 97 ne smemo da biramo. Bacite pogled sad šta bi se desilo kad bismo ovaj ugao 178 podelili sa 2, pa dobili bismo zapravo 89 stepeni. 89 stepeni je prost broj, što znači da mi možemo kao uglove beta i gama da biramo da su to 89 stepeni oba.
jer je njihov zbir beta i gama je 178 i plus ova alfa će nam biti 2 stepena i onda možemo da imamo 180 stepeni. Ne smemo da uzmemo za betu neki veći ugao ili za gamu neki manji i obrnuto, jer ako uzmemo da je neki veći ugao, recimo uzmemo ugao 97 stepeni da je beta, samim tim što smo uzeli da je veći od 90 stepeni, onda to više nije oštrougli trougao, po tekstu sad ka trougao mora bude oštrougli, ili ako uzmemo betu da je manji od 89, recimo uzmemo da je beta 71, opet ćemo imati problem jer će gama morati da bude veći da nadoknadi taj manjak, znači gama će morati da bude preko 100 stepeni, a opet to nama ne odgovara jer mora da bude trougao oštrougli. Dakle, jedina kombinacija ovde uglova koju imamo jeste da jedan ugao bude 2 stepena, drugi da bude 89 stepeni i treći 89 stepeni. Sva tri ugla su prosta i daju zbir od 180 stepeni. To je jedino moguće rešenje ovog zadatka. To je to. Pozdrav!